الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني. A zatim, draga moja braćo u dini islamu, današnjom hudbom, inšallahu teala, posjetit ću sve nas na zikrullah, spominjanje Allaha uzvišenog, jer je on, zikrullah, izrazita odlika mu'mina. Ova tema, draga braćo, veoma je važna i spada u temeljna pitanja kojima bi trebao da bude zaokupljen svaki mu'min, vjernik koji voli svoga gospodara i žudi susretu sa njim. Zikrullah, braćo, označava često spominjanje Allaha Dželešanu, njegovo veličanje i zahvalu. Zikrullah se u Kur'an i Kerimu spominje u različitim oblicima na 174 mjesta, a 83 vjerodostojna hadisa poslanik alejhi selam govore o zikrullahu. To bez imalo sumnje ukazuje na značaj zikra i njegovu važnost u životu svakog mu'mina. Allah Đelešanu u 152. ajetu sure El Bekare, kojeg smo malo prije proučili, naređuje da ga se sjećamo i kaže: sjećajte se vi mene i ja ću se vas sjetiti i zahvaljujte mi i na blagodatima mojim nemojte biti nezahvalni. Da li smo kao vjernici zaista svjesni ove Allahove Đelešanuhu naredbe i obećanja? A on je taj koji ne krši svoje obećanje. Zikrullah je ibadet kojeg pripadnici ummeta nerijetko zapostavljaju i izostavljaju i smatraju ga privilegijom samo pobožnih ljudi. To je ibadet čiju suštinu ne poznaje veliki broj muslimana i zbog toga ga i zapostavljaju. Običaj je da se zikr čini poslije namaza i uveče i ujutru. Ali treba znati da je to ibadet kojeg moramo činiti stalno, spominjući Allaha Đelešanuhu prilikom zahvaljivanja, čuđenja, podnošenja nedaća i u drugim situacijama. Zikrullah, draga braćo, mehlem je za dušu vjernika, efikasno sredstvo za čišćenje naših srca i djelotvoran lijek onda kada ljudska srca obole. Ja ejuhalladina amanu zkurullaha zikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila huvalladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liukhrijakum minal zulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. O vi koji vjerujete, Allaha često i mnogo spominjite i ujutro i naveče ga veličajte. On na vas donosi salavat, svoju blagoslov, a i meleki njegovi, da bi vas iz tmina na svjetlo izveo. On je prema vjernicima samilostan. A na dan kada oni pred njega stanu, on će im reći: mir na vas, i on im je pripremio nagradu plemenitu. Ibni Abbas radijallahu anhu, komentarišući ovaj 41. ajet sure El Ahzab, kaže: zaista Allah nije propisao svojim robovima ni jednu obavezu, a da joj nije odredio granicu i izuzeo određene kategorije ljudi u određenim situacijama
za njeno izvršenje. Osim zikra, uzvišeni Allah nije zikru odredio granicu, niti je nikoga izuzeo od njegovog izvršavanja, rekavši uzvišeni فَذْكُرُ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ. Allaha spominjite stojeći, sjedeći i ležeći. To znači, spominjite ga noću i danju, na moru i kopnu, kod kuće i na putu, u izobilju i oskudici, u zdravlju i bolesti, tajno i javno, i u svakoj drugoj situaciji. U citiranim ajetima sure El Ahzab Allah Đelešanuhu naređuje mu'minima da ga mnogo spominju, te onima koji to čine obećava da će on uzvišeni i njegovi meleki donositi salavat kako bi bili na pravome putu. Kolika je samo Allahova milost, draga braćo, na nas, da on i njegovi meleki, zato što ga spominjemo, na nas donose salavat. Zato se trudimo da što više Allaha spominjemo u različitim situacijama, dok čekamo u redu, na semaforu, na stanici, dok se vozimo, šetamo, dok sjelimo, dok se pripremamo za spavanje, dok smo u bolesničkom krevetu i u raznim drugim situacijama. U kuci hadisu kojeg prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu stoji da je poslanik alejhi selam prenio da je uzvišeni Allah rekao: ja sam tamo gdje me moj rob zamisli i ja sam uz njega kada me spomene. Ako me spomene u sebi, ja ga spomenem u sebi. A ako me spomene u skupu, ja ga spomenem u skupu odabranijem od njegovog. Ako mi se približi koliko jedan pedalj, ja mu se približim koliko lakat. A ako mi se približi lakat, ja mu se približim hvat. Ako mi u susret krene idući, ja krenem njemu trčeći. Zato, draga braćo, spominjimo Allaha Đelešanuhu u svakoj situaciji kako bi zaslužili njegovo zadovoljstvo i nagradu. Poslanik Islama Muhammed a.s. je zikrullah ostavio u vasijet oporuku svome umetu. Pa u hadisu kojeg bilježi imam Tirmizija, a prenosi Abdullah ibn Busr radijallahu anhu, stoji: došao je čovjek od poslanika alejhi selam, pa mu reče: Allahov poslaniče, islamski propisi su se meni uvećali, pa me obavijesti o onome čega da se držim. A alejhi selam mu reče: neka ti je jezik uvijek vlažan od zikrullaha. Poslanik alejhi selam nas u hadisu kojeg bilježi imam Buharija podučava kakva je to razlika između onoga koji spominje Allaha i koji to ne čini. Kada je alejhi selam rekao: primjer onoga ko spominje svoga gospodara i onoga koji ne spominje svoga gospodara je kao primjer živog i mrtvog. Zikrullah je, draga braćo, uzrok Allahovog Đelešanuhu zadovoljstva s nama. On ljuti prokletog šeitana. On od mu'mina otklanja brige i poteškoće i mu'minima povećava na faku i jača njihov iman, vjerovanje. Kroz zikrullah se mi, draga braćo, čuvamo od grijeha i na taj način se spašavamo od džehennemske vatre. Zapostavljanje zikrullaha je jedan od glavnih razloga grubosti ljudskih srca. Njihova gafleta
nemara i zaborava Allaha Đelešanu. I takva srca su na neki način mrtvaci u ljudskim tijelima. I u takvim tijelima su duše usamljene. Zato, brate, nastojimo da budemo od onih koji mnogo čine zikrullah i koji se natječu u dobru kako bi postigli dobro ovog i budućeg svijeta. Molimo Allaha Đelešanuhu milostivog da nas učvrsti na pravom putu, da nas sačuva iskušenja koja ne možemo podnijeti, da nas učini od onih koji se njega često sjećaju. Amin. Ja Rabbel Alamin. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في كتاب الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا ربي يا من هو مرشدي أيقنت أن إليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك مهتدي.